Povodom nacionalnog dana Arapske republike Egipat, ambasador Amr Al-Guveli Egipta u Srbiji priredio je prijem u Narodnoj biblioteci Srbije. Svečanost je otpočela intoniranjem himni Srbije Egipta. Nakon toniranja himni Srbije Egipta, tutim obratio ambasador Egipta Amr Al-Guveli, koji poželeo dobrodošlicu na proslavu nacionalnog dana Egipta i pritom istakao. Kultura Srbije je bogata. Mi danas slavimo i doprinos koji je Srbija dala istoriji ovog regiona, ali i njen uticaj na istoriju čovečanstva. Srećan sam što je ovo treći nacionalni dan koji imam zadovoljstvo da organizujem, i to u tri nacionalne institucije Srbije. U Narodnom muzeju, Narodnom pozorištu i sada u Narodnoj biblioteci, naglasio je ambasador Egipta. Prema njegovim rečima, izbor nacionalnih institucija Srbije kao mesto obeležavanja ovog dana jeste simbolika koja govori o bogatstvu i kvalitetu prijateljstava između dve zemlje. Mislim da su naši uvaženi gosti najbliskiji prijatelji koji doprinose odnosima Egipta i Srbije. Prijemu su prisustvovali i visoki državni zvaničnici, predstavnik Skupštine Srbije Ivica Dačić, predstavnici Ministarstva odbrane, verskih zajednica i diplomatskog kora. Ambasadora Guveli je pomenuo i potpredsednika vlade i ministra odbrane Nebojšu Stefanovića, koji je nedavno i boravio u Egiptu radi potpisivanja memoranduma o saradnji u oblasti odbrane, istakao ambasador Al-Guveli. Ambasador Egipta u Beogradu, Amr Al-Guveli, je naglasio da su potencijali za saradnju između Srbije i Egipta mnogobrojni, a da su najznačajniji na polju turizma i ekonomije, kao i da je već ostvareno partnerstvo između gradova Niša i Šarm el-Šejha u Južnom Sinaju. A povodom nacionalnog dana Arapske republike Egipta, ambasada i Narodna biblioteka Srbije priredile su izložbu Umetnost kaligrafije, nakit i artifikati od drevnog do modernog Egipta. Na okruglom stolu medija sa delegacijom Južnog Sinaja u rezidenciji Arapske republike Egipta u Beogradu, ambasador Amr Al-Guveli rekao da su obavljeni brojni razgovori sa zvaničnicima Srbije. Ambasador Egipta Amr Al-Guveli je pojasnio da se Južni Sinaj nalazi u azijskom delu Egipta, a to je važno za srpske privrednike i kompanije, da se promovišu obe sfere naše zemlje, afričkoj i azijskoj. Kao jedna od najvažnijih turističkih destinacija u svetu imamo veliko iskustvo u marketingu i menadžmentu koje bi Srbiji moglo da bude dragoceno i koje bi mogli da prenesemo ovde. Potpisan sporazum o partnerstvu jednog od najvažnijih wellness i banskih centara u Egiptu sa Merkurom iz Vrnjačke banje. Želja nam je da Niš i Šarm el-Šejh, koji nije samo modernska turistička destinacija u azijskom delu Egipta, već i svetski kongresni centar, uspostave prijateljske i partnerske odnose. Dodaju da se tokom posete razgovaralo i o olakšicama za grupne posete iz Egipta, jer Srbija, koja je samo na 3 sata letom, može da bude jako zanimljiva destinacija za Egipćane i veliki turistički potencijal. Zato se radujem što je danas ovdje delegacija Južnog Sinaja na čelu sa guvernerom, naglasio je ambasador Egipta. Naveo da su delegacije rukovodioci velikih hotelskih lanaca Erkajera i da je dogovorena saradnja u oblasti mode, da se organizuje Fashion Week, što bi bio i dodati potencijal za saradnju. Gosti iz Egipta naveli su da se veoma raduju što će turistima iz Srbije uvođenjem novih direktnih linija biti olakšan dolazak u Šarm el-Šejh, čuveno letovalište i biser Sinaja, koji živi tokom cele godine i nudi aktivan i pasivan odmor, uključujući škole za trenere delfina. Turizam, kao veoma dinamična privredna grana, nosi značajan potencijal za unapređenje ekonomskih veza Srbije i Egipta.
Guverner oblasti Južnog Sineja istakao da veliki broj turista iz Srbije tokom godine poseti Egipat, ali je problem što mali broj egipatskih turista dolazi u Srbiju i da je cilj posete Srbiji da doprinese povećanju broja turista iz Egipta. Podsjeća da je iz Egipta došao veliki broj kompanija zainteresovanih za saradnju u oblasti trgovine i privrede, ali da je najveći potencijal u saradnji dve zemlje, oblasti turizma, koje bi, kako je naglasio, trebalo da bude veza koja će ojačati saradnju Srbije i Egipta u oblasti turizma i privrede. Možemo reći da tradicionalni dobri odnosi između Srbije i Egipta predstavljaju dobru osnovu za unapređenje ekonomske saradnje u oblasti turizma kao ostale veoma dinamična privredna grana koja nosi značajan potencijal za unapređenje ekonomskih veza Srbije i Egipta.